حبيبتان إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما كنت زهر الله شانه وصلواته وسلامه على نبيه وصليته إمينك محمد صلى الله عليه وسلم. Potvrda i svjedočenja da nema drugog istinskog Boga osim Allaha dželešanu, i da je Muhammed alejsalatu vesselam Allahov rob i Allahov poslanik, i da je Allahov govor, to jeste Kur'an, njegov najljepši govor, najistinitiji, najpravedniji govor, a da je Muhammed alejsalatu vesselam uputa, to jeste njegov sunnet, najispravnija uputa. Večeras ćemo, inša Allah, razgovarati o nekim značenjima koje on sebi sadrži hadis koji je, kako kažu naši učenjaci, najčasniji, najodabraniji i najvažniji hadis. Najvažniji hadis o vjernicima. Jedan od hadisa na kojima se temelji ova časna vjera. To je hadis kojeg nam je zavidio Imam Buhari, a prenio nam ga Ebu Hurejra radijallahu anhu, Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojem stoji da je rekao: Inna Allaha ta'ala qala: Man 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. Uzvišeni Allah dželle šanuhu je rekao: Ko je neprijatelj mome robu vjerniku meni bliskom, to jest Allahu dželle šanuhu, ja mu objavljujem rat, a ničim mi se moj rob draži meni ne može približiti od onoga što sam mu obaveznim propisao. A onda mi se moj rob približava dobrovoljnim dobrim dijelima sve dok ga ne zavolim. A kada ga zavolim, postanem njegov sluh kojim sluša, njegov vid kojim gleda, njegova noga kojom, njegova ruka kojom radi, njegova noga kojom hoda. Ako bilo šta zatraži od mene, ja ću mu to dati. Ako od bilo čega zatraži zaštitu kod mene, ja ću ga zaštititi. To je hadis koji nam je prenio Ebu Hurejre radijallahu anhu od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prvo da definiramo
O kojim to vjernicima Allah Dželešanuhu govori u ovom hadisu kudsi? Kaže Ibn Hadžer, definirajući Allahu bliske vjernike, njegove robove, velije kako on stoji, da su to oni koji su spoznali Allaha Dželešanuhu, koji su ustrajni i revnosni u vršenju svojih vjerskih dužnosti i koji su iskreni u izvršavanju svojih vjerskih dužnosti. Koliko stvari? Tri. Spoznali su Allaha Dželešanuhu, njegovo gospodarstvo, da on upravlja svim, da je on stvoritelj svega i da on posjeduje sve. Od najmanjeg stvorenja do najvećeg stvorenja. Sve što postoji stvorio je uzvišeni Allah Dželešanuhu. On to posjeduje u pravom istinskom smislu i on time upravlja u pravom istinskom smislu. A sve ovo što je nekim stvorenjima dato na upravljanje, na vlast i slično, to je takozvana iznajmljena vlast koja im je data ne potpuna, nego djelimična i iskušani su da vidi se šta će s time uraditi. Apsolutno posjedovanje i upravljanje svim u svemiru, pa i nama, našim životima, pripada stvoritelju svemira. I stvoritelju svega, uzvišenom Allahu. I onda se nisu zadržali na toj spoznaji, nego su spoznali, ta ih je spoznala, odvela do toga da znaju da tom stvoritelju koji ih posjeduje, koji upravlja njima, koji ih je stvorio i sve što je oko njih stvorio, da mu moraju padati na sećanje. Da mu moraju se pokoriti njegovoj naredbi i njegovoj zabrani. A to je ibadet. Tako definira Ibn Kesir ibadet, da je to izvršavanje naredbi i ostavljanje zabrane. Onako kako su to Boži poslanici zahtijevali. I to ih nije zadržalo na tome, nego su oni u Kur'anu, kako kažu naši učenjaci, i uopće na najmanjim vjerodostojnim hadisima našli treću spoznaju, najčasniju, a to je spoznaja Allahovih imena i njegovih svojstava. I zato nije slučajno najodabraniji ajet u Kur'anu, ajet u Kursi. Zašto je najodabraniji? Jer govori o svojstvima uzvišenog stvoritelja. Zašto sura Kul huvallahu ahad je trećina Kur'ana, vrijedi trećinu Kur'ana? Zato što govori o svojstvima Allaha Dželešanuhu. Znači, prvi uslov jeste da su spoznali koga? Allaha Dželešanuhu. Iskreno među nama, ne mogu, i čovjek treba da takve ljude vidi da kaže hvala Allahu koji me nije iskušao, s čime je iskušao te svoje robove. Nevjerovatno je kako ljudi svoje vrijeme, svoje sate, svoje dane troše na priču o ljudima, na priču izvijesti, na priču po forumima, na priču po Facebookima, na priču po internetima, na priču po novinama, po televizijskim emisijama. A pored njih prolaze dani njihovog dragocjenog života koji se nikad više neće vratiti. Prolaze, a ne vodi računa plavo spoznaje uzvišenog Allaha. Wallahi, ništa se ne dogodi na ovom svemiru, u kosmosu, na zemlji, među ljudima, da nije sa Allahovom odredbom. I dobro je zlo. Ali ljudi danas, i to je kazna, nemojte to zaboraviti. Allah Dželešanuhu kaže: "Vola tekunu kellezine nesu Allahe fensahum enfusahum." Nemojte da bi bili kao oni koji su Allaha zaboravili, pa ih je kaznio tako da su zaboravili sami sebe. Kažu u Fesiri, zaboravili ono što je istinski korisno za njim. A to je spoznaje Allaha Dželešanuhu, puta koji vodi njemu, i spoznaje onoga što je došlo u objavu.
Spoznaj Allaha Dželešanuhu, što je najvrednije što čovjek može da napravi u svom životu. Sve što te prođe. Ako te je prošlo bogatstvo, pa ajde, prošlo je mnogi, nisi jedini. I nije problem, šta? Prošlo bogatstvo, idemo dalje. Prežive ljudi, osrednji, imućni i siromašni, prežive. Ako te je prošlo i zdravlje, pa dobro, i to prolazi. Ako te je prošlo, ne znam, ovo, prošlo te ono, otio si, sve to prođe. Ali onoga koga prođi spoznaje Allaha Dželešanuhu, da spozna svrhu, bicu, to je nesreća. To je tuga današnjeg čovjeka. Nije tuga današnjeg čovjeka što se nema. Ima, hvala Bogu, se što se tiče i dunjanka, negdje više, negdje manje. Ima se gdje liječiti, ima načina, ima i stvari u kojima čovjek može uživati. To je danas je dunjanka otvoren ljudima, ali ljudi nisu sretni. Ljudi nisu sretni zato što u stvari nisu zadovoljili svoju osnovnu potrebu, a to je veza sa Allahom Dželešanuhu. Nemojte zaboraviti da uzvišeni Allah Dželešanuhu kada je govorio u suri Al-Araf, pa kada je uzeo ugovor od Ademovih potomaka, elestu bi rabbikum, jesam li ja vaš gospodar? Ulema po konsenzusu kaže da mi se ne sjećamo tog ugovora, ali je Allah dao tragove tog ugovora u svakom čovjeku putem fitreta. Putem urođenosti ljudske u njegovoj prirodi. Ti tragovi postoje i ti tragovi traže da nađu sebe, da prođu, da izađu na vidjelo. I ako ne uspije to, ako recimo dunjaluk, neznanje, strasti, zamagli tu stranu čovjeka, tu stranu njegovog bića, on u stvari postaje duboko nesretno biće. I onda tu svoju nesreću širi i oko sebe. Na ovaj ili na onaj način. Vjernici nisu nikad širili zlonazan. Niti je to osobina vjernika. Onaj koji je spoznao uzvišenog Allaha Dželešanuhu, on je u sebi duboko miran, čak i kada ga zadese i nesreće. I naših poslanika su zadešavali nesreće. I bolesti. I žalosti. I tuge, ali kao što kažu naši učenjaci, sunnet svih Božijih poslanika je da su tada bili u namazu, čak i raniji Božijih poslanici. U namaz, vrati se Allahu Dželešanuhu, sjeti se njega, padni mu na seždu, isplači se, zašto ne? Jakub alejhiselam je plakao 40 godina, oslijepio plačući, nije plakao ljudima za svoju tugu. Namašku besti i vahuzni na Allah, svoju jad, tugu i bol, iznosi Allahom Dželešanuhu. To je ta nesreća danas koja čovjeka zadesi, zaboravio na Allaha Dželešanuhu. Mi muslimani nekada, pogotovo koji su, ajde, po znacima navoda, kako kažu, praktičari, i to je prirodna stvar u životu, desi se da čovjek nekada odvede ga dunjalu, potrebe i ostalo. I onda se desi da i on osjeti tu tegobu. Osjeti tu tjeskobu. Osjeti da nije dobar. Ali taj osjećaj brzo prođe ako postupa po preporukama Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A to su namazi u džematu, redovni abdesti, zikr, svaki dan da čovjek ima dio Kur'ana koji uči i onda to prolazi. Ali ne daj Bože da to stanje potraje dugo ili da postane trajno, tada budu zaista teški problemi i čovjek ostane jako tjesan u ovom životu. Drugo je
da redovno izvršavaju naredbe, odnosno zabrane. To je drugo, da bi bili Allahu bliski rob. Izvršavaju naredbe i to ono po redoslijedu kako je ovdje u hadisu spomenuto. Prvo farzove, a onda nafile. I iskreni su u svojim ibadetima. Iskreni su u svojim ibadetima. To su Allahu bliski vjernici. Ničim mi se moj rod draži meni ne može približiti od onoga što sam u obavezni propisao, to jest razvoj. Znači, ovaj dio hadisa nas uči da su farzovi prva obaveza. Što znači, ovo zapamtite dobro, prije ćeš naći slast imana i ljepotu što si vjernik ako redovno dolaziš u džemate nego u noćnom namazu. Slušajte što vam kažem. Prije ćeš naći slast imana, ljepotu što si vjernik, redovnim dolaskom u džemate nego noćnim namazom. I postom na file. Jel u redu to? Ponoću još jednom. Prije ćeš naći slast imana i ljepotu što si vjernik, i osjetit ćeš ljepotu vjere koju je Boži poslanik sa sebe napisao dolaskom redovno na džemate u namaze nego noćnim namazom i dobrovoljnim postom. Drugo, kad dođe Ramazan, često se ljudi pitaju kako da osjeti post, kako da osjeti ljepotu postom. Kad dođe Ramazan, post je taj koji treba da osjetiš. I zato dobro vodite računa o tome. Jedna od zamki koje postavlja šejtan čovjeku na putu ka njegovom gospodaru je da ga odvodi od farzova, pa ako ne mogne tako, onda ga zabavi nekada i na filama, predstavimo ovo ono, pa on ne dođe recimo na farzove, na džemate i sl. I tu se ogleda vrijedno znanje. Ti znaš šta ti je farz? I ako postoji bojazan da nećeš doći na sabah u džemat, reći da legneš tu noć, ako imaš neki ibadet koji radiš toku noći, uradi ga s prva noći, lezi od spava da bi došao na sabah u džemat. Dalje, vraću se gore na ovu prvu rečenicu, ali malo kasnije ostalo nam još nešto vrlo bitno. Nakon farzova, u ovo ulazi, kaže ulema, i ostavljanje harama. Ostavljanje onoga što je zabranjeno. Stara ulema je govorila. Draži nam je čist dirhem nego toliko i toliko na file i sadake. Draži nam je čist dirhem, znači čisto zarađen dinar, nego da damo toliko, to jest puno sadake. Jer nemojte zaboraviti, po konsenzusu ulema, zekat nečisti haram imetak. Zekat i sadake nečisti haram imetak koji je ukraden i slično. Znači, kad se kaže ničim se moj rob draži ne može približiti od onoga što sam obaveznim učinio, misli se na izvršavanje farzova i ostavljanje harama u ibadetima Allahu dželešanu i u međuljudskim odnosima. I u međuljudskim odnosima. Onda dolaze dobrovoljna djela.
Kaže Allah Dželešanu, čovjek radi dobra djela, klanja noćni namaz. Ostaje iza sabaha kad klanja dok sunce ne izađe, pa zikri, pa uči Kur'an, pa klanja dva rekata. Klanja na file, duha namaz, ostale namaze, dobrovoljni namaze, posti tri dana mjesečno, svaki mjesec. Posti ponedjeljak, četvrtak. Koliko mu Allah otvorio to hajra i dobra, udjeli sadaku gdje stigne, uradi šta stigne. Sve su to dobra djela koja čovjek radi dok ga Allah Dželešanu ne zaboravi. Ali zapamtite jedno pravilo. Kaže ulema, neće Allah primiti na filu dok čovjek ne završi fars. Ne prima se na fila dok se ne upotpuni fars. Dok se ne završi. Što znači, uzmimo na primjer zekat. Ako čovjek ne izdvoji zekat godišnji, ne primjeni se sadake ako da nekome sadaku marku 2, 10, 15, 20 i tako dalje. Prvo farzovi, pa onda na fila. Onda postanem njegov sluh kojim sluša, njegov vid kojim gleda. To znači, šta to znači? Prvo da razumijemo, Allah Dželešanu nije pomiješan sa svojim stvorenjima, on je odvojen od njih, uzvišen od njih. A ovo znači da će Allah Dželešanu svoju uputu spustiti na to groba, uputu Teufika, jer Kur'an govori o dvije vrste upute. Uputa je šada, s kojom su dolazili Božji poslanici i koju rade njihovi sljedbenici, ljudi koji napućuju na dobro i na hajr i kažu trebaš tako, trebaš tako, trebaš tako. Ali postoji druga vrsta upute koja je u Božjim rukama, Allahovim rukama, daje kome hoće on isključivo i to ne mogu dati ni Božji poslanici, to je uputa da čovjekovo srce to prihvati, da zavoli, da radi, da se njegovi dijelovi tijela pokore gospodaru svijetu. Ta uputa dolazi kao rezultat Allahove ljubavi prema njemu. I zato se kaže stara izreka, Allah dunjalu daje kome voli, koga voli on, koga ne voli. Ali din, uput, pokornost njemu daje samo onome koga voli. Znači, bit ću njegov sluh kojim sluša, Allah će ga uputiti, dat će mu snage, volje i želje da se kloni onoga što je haram. Od gibeta, nemimeta, slušanja onoga što je zabranjeno i očima gledanja onoga što je zabranjeno i slično. Dat će mu snage, dat će mu želje, dat će mu kudreta, ljubavi prema tome da se sačuva toga. To čovjek, mi smo preslabi da bi mi sami to odradili. To je Allahova pomoć kome ona hoće. Druga stvar. Ovaj dio hadisa uči nas u stvari kako da dođe hajr uopšte do nas. Je li u redu? U Kur'anu se na dosta mjesta spominje Allahov dar, da je ljudima dao srce, da im je dao sluh i vid. Pa često se spominje malo vi zahvaljujete. Kakva je veza između srca, sluha i vida? Ovo je posuda. U njoj je sad sluh, prolaz u ovu posudu je ovo. Odvrnemo čep, i neko je ovdje nasuo sok i mi u toj posudi imamo sok. Da sad naspijemo vodu, bila bi voda. Možemo nasuti benzin, bit će benzin. Ista ili slična stvar je sa čovjekovim srcem. On je, kako kažu učenjaci, kao posuda. Prolaz do našeg srca su uši, sluh
i oči vidi. Što preko ušiju uđe i preko očiju uđe, to u srcu i budi. Današnji čovjek preko svojih ušiju i preko svojih očiju u srce ubacuje mnogo smeća koji nije za slušati, nije za gledati. I onda se čudimo kako mogu tako psovati, kako mogu tako ružne riječi govoriti. Pa to je ušlo, to je unutra. Rekli smo ovoj posudi je sad sok. Da smo stavili vodu, bila bi voda. I u srce, ako stavimo hajr, jezik je samo putveča. Ona zagrabi samo što je u srcu. Preko sluha i preko vida ulazi u srce ono što je zagrabi. I onda to samo izlazi na jezik, izlazi na dijelove tijela. To je to. I zbog toga jedan od znakova hajra i upute jeste, i ovo je savjet svima, ako hoćeš da srce malo zaigra na Allahov govor, ili recimo, da osjetiš malo na nas, odmori malo uši, odmori malo uši od televizije, odmori malo uši od muzike, ko sluša muziku. Odmori malo uši od priče o ljudima, samo ljudi, šta je ko rekao, rekao je ovo ovako, onako. Odmori malo uši, odmori malo oči od ekrana i dozvoli srcu da dahne. Mi patimo srce danas više nego što su robovlasnici patili svoje robove prije dok su morali raditi da iznemogli. Ne može to srce toliko pomoći. I zato je Allahov dar da sačuva čovjeku sluh, da sačuva njegov vid, ruku, nogu od onoga što ne daje. A rezultat toga svega je ovaj zadnji dio hadisa, ako bude čovjek šta tražio, da ćemo. Eto kako su oni, kako kažu, kome se dova prima. Znači šta znači ako bude šta tražio, da ćemo. Pazi, rečence uslovno. Ako zatraži, daje. Što znači, tako će biti sigurno. Ako zatraži zaštitu, zaštitit ću. Tako se postaje od onih koji Allah dželešanu prima dove i koje Allah dželešanu štiti od zla, onoga što je stvorio, ljudskog, džinskog svijeta, i ostalo što Allah dželešanu samo jedini zna. Obećao sam da ću se vratiti na početak hadisa, taj sam dio ostavio za kraj, zato što je izuzetno bitno. Hoću da ga zapamtite dobro. Men ada li valijen faqad adentuhu bil harb. Ko se neprijateljski postavi prema mome, meni bliskom robu, vjerniku, javno objavnje vrati. Neka znate dobro da su Allahu najbliži njegovi robovi učenjaci. Učenjaci o Allahu, o poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i o njegovom dinu islamu. I zbog toga, prvi koji ulazi u ovu prijetnju da mu Allah objavljuje rat uzvišeni, a to je golema, znate, su oni koji govore ružno o učenjacima. Neću reći učenjima, ali inače. Ako je čovjeku zabranjeno i tako je ružno upoređeno da ogovara običnog čovjeka. Kad kažem običnog, po znacima navoda, u smislu učenosti. Zar Allah dželešanu nije rekao وَلَا يَكْتَبْ بَعْدُ كُمْبَعْدَ. Nemojte jedni drugi ogovarati. Pa je naveo primjer da je to kao kad čovjek jede meso umrlog brata.
kako je tek onda sa učenim. I zato Imam Bejheki dodao je još jedan u sve to, rekao je, meso učenih je još i otrovno. Ne samo da je, znači, ružno je to i zamisliti, ja vam što mi kaže, fakir ih tomu, vam je to odradi. Ali to je tako ispadne, kad čovjeka nema da se brani od onoga što govoriš, tako je upoređeno, kao mrtvac koji ne može da se odbrani. Ali meso učenih je još i otrovno, trujen je, i zato zapamtite dobro. Nije zabilježeno u historiji islama da je neko govorio ružno ili vrijeđao učenjake, a da je dobro završio. To su učenjaci zaključili na osnovu iščitavanja historije koja je 1000-godišnja i nikada se nije desilo da je neko stao na put učenim, ružno o njima govorio, a da nije bio iskušan u svome dinu, pa i u dunjaluku. I obično takve ljude, Allah dželešanu, to možete i vi vidjeti, iskuša ih razno raznim sumnjama, smutnjama i iskušenjima u vjeri iz kojih se ne mogu izvući. I zato pazite, kad se kaže ovdje, koji neprijateljski se ponaša prema meni bliskom rodu, naravno ulazi tu poslanici prije svega, ali i oni koji su sljedbenici poslanika, učenjaci u prvom redu. U prvom redu. Na kraju, ovaj hadis nas uči. Zašto vrijedi živjeti? Zašto vrijedi buditi se ujutro? Zašto vrijedi dočekivati noć? Slušajte, najiskrenije. Noć koju čovjek dočekuje, a nema namjeru da uradi u njoj neko dobro, neki ibadet svome gospodara, od učenja Korana, čitanja korisne knjige, sjedeni sa svojim ahbabima, govoreći o islamu, a ne sjedeći svaku noć od kuće do kuće i ocjenjujući ko je ko šta, gdje je ko šta, kako je ko šta i slično, to su naše sjela, da prouči koju stranicu Korana, padne na seždu koji put gospodarstvo, to je noć koja nema hajra. Dan u kojem čovjek osvane, a nije krenuo u tom danu s namjerom da uradi sve da bi zadovoljio svoga stvoritelja, u tom danu nema hajra. Nego ti, prijatelji moj, ovako, poslušaj me šta ću ti reći, nije se pokratiš. Kad se probudiš ujutru, slobodno reci alhamdulillah alladhi ahyani ba'dama amatani wa ilayhi nushur. Hvala Allahu koji me je oživio nakon što me je usmrtio i njemu ćemo se svi vratiti i pred njim se sakupiti. Ako ne znaš to, reci bismillah. I idi, sinko, abdesti se. Slobodno. I zaperi nos 3 puta duboko. Jer poslanik sa sedlom kaže, šeitan prenoći u nosnicama, i zato se čovjek uspava dok se ne razbudi, ali zaperi nos 3 puta duboko i proći nesrce. Odnosno spavanje. Onda klanjaj, sinko, ako je vrijeme sabah. Ako nisi ustao prije sabah, klanjaj sabahske sunnete i idi u džamiju. Sabah je u 5:15. U 5:15 u džamiju. Idi u džamiju, sin. A onda, ako hoćeš ići kući posle farza i završiš sve što treba, idi kući. Ili idi na posao i kuci već. Ako imaš vremen, sjedi jedno 20 minuta, pola sata do izlaska sunca, tu je veliki hajri veličet.
Prvo što proučiš od zikra, bit će ti zaštita od džina, šeitana, sihirbaza i ostalih stvari. Pa bit će zaštita i od nesreća i saobraćajnih i ovakvih i onakvih, šta se Allah Dželešanu nije dao na ovome svijetu. A onda da kreneš na posao i da vidiš beričete. Pa onda kad dođe podne, ako nemaš abdesta, ponovo se abdesti slobodno. Klanjaj podne. A kad dođe ikindija, ikindiju posebno, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ko bude klanjao sabah ikindiju, ući će u džennet. A posebno je spomenuo sabah ikindiju kada je spomenuo gledanje Allahovo lice u džennetu kada bude vjernicima. Klanjaš ikindiju. Pa prije akšama, ako uspiješ ponovo da ponoviš dove, zikr koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio, ili prouči koju stranicu Kur'ana, to je hajr. Pa čim dođe noć, klanjaj akšam. Pa onda malo sačekaš, klanjaš jaciju. I to je onda dan za poželje i noć za poželje. A između toga, brini se o svom dunjaluku, o hajru, vidi među ljudima sa ahlakom Božijih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kažu naši učenjaci da ahlak Božijih poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ono što je govorio i preporučio da se u međuljudskim odnosima radi, temelji se na tri principa. Prvo je da nikoga ne uznemiriš ni riječima ni postupcima. Ne uznemiravaj ljude. Zašto da ružno govoriš ljudima? Zašto da prema njima ružno se ponašaš? Zašto? Pogotovo stvari koje su zabranjene za raditi u međuljudskim odnosima. To je prvo. Drugo je da činiš ljudima dobro koliko možeš. Svojim riječima, postupcima i metkom ako možeš. I ugledom ako možeš pomoći nekom i kod nekoga. I treći, što je možda najvažnije, a to je da budiš prijatan s ljudima. Jer ljudi od tebe, ono što imaju u tim međusobnim susretima u toku dana, to je tvoj lijep osmijeh, lijep pristup, a sve drugo pripada tebi. To bi trebalo da pripadne ljudima. A vrijednost toga je ogromna. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Innal mu'mina la yablughu bi husni khuluqihi darajata as-sa'im al-qa'im." Tolko je kazao. Zaista, vjernik svojim lijepim ponašanjem dostiže deređu, to je stepen čovjeka koji stalno posti i stalno klanja. Ti imaš pet vakata u toku dana i između prostora, ali lijepim ponašanjem dostiže stepen kao da stalno postiš i stalno klanja. To su riječi Božih poslanika sa srdom koje je zabilježio Imam Ebu Davud svom sunenu koji su učenjaci ocijenili kao vjerodostojan. Ja molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nam prosvijetli srce i da zaista vidimo i osjetimo da je najvrednije i najljepše što možemo postići u našim životima, u ovim našim danima i trenucima i satima, Allahovo zadovoljstvo, spoznaja njega i blizina njemu. I da nas učini od onih kojima će to omiliti, kojima neće to biti mrsko, teško i neprijatno. كونوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات السلام عليكم